Međunarodni sud pravde u Hagu doneo je presudu po uzajamnim tužbama za genocid Hrvatske i Srbije, koja će uz obrazloženje biti saopštena u prvoj nedelji februara. Stručna javnost ocenjuje da najveće izglede ima odluka o odbacivanju obe tužbe. Kako navodi politika, još se u strogoj tajnosti drži šta stoji u ovoj odluci, ali stručnjaci za međunarodno pravo ne očekuju da će sudije presuditi u korist jedne od strana u procesu, već su bliži uverenju da će se doneti presuda u kojoj će obe strane biti proglašene krivima za neke od zločina koje su počinili pripadnici hrvatskih, odnosno srpskih jedinica. Politika, međutim, piše i da ne bi trebalo zanemariti činjenicu da je ovaj sud znao i neprijatno da iznenadi Beograd svojim odlukama, kao kada je 2007. konstatovao da je Srbija prekršila konvenciju o genocidu jer nije učinila sve što je u njenoj moći da spreči zločin u Srebrenici, dok je 2010. taj isti sud presudio da deklaracija o nezavisnosti Kosova nije u suprotnosti s međunarodnim pravom. O stavu izbeglica iz Hrvatske o eventualnoj odluci svoje mišljenje iznosi predsjednik udruženja izbeglica Miodrag Linta. Smatram da je naš pravni tim tokom javne rasprave koja je održana u Hagu marta prošle godine iznio ubjedljive dokaze da je Hrvatska izvršila genocid nad krajiškim Srbima i da je to jedna nepobitna činjenica. Također smatram ako Haški sud bude donosio presudu na osnovu samih činjenica i argumenata, da će onda Hrvatska biti proglašena krivom, da je prekršila konvenciju o genocidu, odnosno da nije učinila ništa da spreči masovne zločine nad krajiškim Srbima tokom i poslije operacije Luja. Ako obje tužbe budu odbačene, onda očekujem da sud u svom obrazloženju odgovori a šta se to desilo krajiškim Srbima, da li su krajiški Srbi sami sebe ubijali, da li su krajiški Srbi sami pljačkali i palili svoje kuće i donijeli set zakona kojim se sprečava povratak svojim kućama.